Grip je najučestalija bolest organa za disanje kod ljudi. Na globalnom nivou predstavlja veliki javnozdravstveni i socioekonomski problem, dovodeći do smanjenja radne sposobnosti i opterećenja zdravstvenog sistema. Godišnje preko 100 miliona ljudi oboli u svetu, od kojih 250 do 650 hiljada umre od komplikacija ove bolesti. Vakcina protiv gripa je najbolja, sigurna i najefikasnija mera prevencije. Ova vakcina je bezbedna i efikasna u sprečavanju obolevanja od gripa, potreba za hospitalizacijom zbog komplikacija osnovne bolesti i umiranja zbog gripa. Zaštita se postiže 2 do 3 nedelje posle imunizacije. Vakcinacija protiv gripa se preporučuje u preepidemijskom periodu, u oktobru i novembru, ali je vakcinacija opravdana i tokom sezone gripa. Imunitet se stvara na soj virusa gripa sadržan u vakcini i traje 6 do 12 meseci. Vakcinacija protiv sezonskog gripa je počela i u Raški. Mi smo započeli vakcinaciju protiv sezonskog gripa pre nedelju dana. I teče kao i ranijih godina. Odaziv stanovništva je dobar. Na vakcinaciju imamo 2 vrste vakcina. Imamo Torlakovu vakcinu koja je preporučena za ljude između 18 i 65 godina i Vaxigrip Tetra, uvoznu vakcinu koja je preporučena za sve starosne grupe koje su u indikaciji da prime vakcinu za grip. Ko bi trebao da primi ono stalno pitanje koje pominjemo, a i dalje se svi raspituju o tome? Pa uvek se raspitujemo, ali pre svega starije osobe, preko 65 godina, a zatim osobe koje boluju od nekih hroničnih nezaraznih bolesti, tipa dijabetesa, hronične obstruktivne bolesti pluća, kardioloških bolesti, kardiomiopatije, stanja posle infarkta miokarda ili neke hronične bolesti bubrega, koje su svakako uvek indikacija za to da se primi vakcina. Znači starost i hronične bolesti. Gde se sprovodi vakcinacija na teritoriji naše opštine? Kod nas se vakcinacija sprovodi ovde u Domu zdravlja, u centrali na medicini rada, u posebnoj prostoriji koju smo odredili za to u periodu od 8 do 15 sati i u zdravstvenoj stanici u Baljevcu, ambulanti Jošanička banja i ambulanti u Brveniku. Kako oni koji su zainteresovani mogu da se prijave? Ima tu dosta, čini mi se, malo nedoumica, pogotovo kada je starija populacija u pitanju. Pa ovako, to je bila preporuka da idu preko elektronske uprave kao i za vakcinu za COVID, ali to uopšte nije bitno, pošto elektronska uprava neće slati pozive kao za COVID vakcinu na adrese, odnosno na mailove ili mobilne telefone naših građana koji su se tamo prijavili. Inače, ja sam i razgovarao oko toga sa Mihajlom Andrejićem, koji je koordinator za pozivanje preko e-uprave. Već građani treba da dođu na vakcinalni punkt, da se jave, odnosno da se jave svom izabranom lekaru, uzmu nalog za vakcinu, odnosno procene da li su oni zaista sposobni u tom trenutku da nemaju neku drugu akutnu bolest koja bi mogla da ograniči davanje vakcine, a zatim da pristupe vakcinaciji. Znači, doći kod izabranog lekara, uzeti nalog i vakcinaciju. Kao i prethodnih godina. Jest. S tim što je nešto kod nas administrativni postupak produžen, pa sada evidentiramo sve u servisu javnog zdravlja, ali to je to. A kakva je situacija kad je vakcinacija protiv sezonskog gripa u pitanju, kada se prima, imamo sada i drugu i treću dozu vakcine protiv koronavirusa, da li treba da se napravi neki razmak između vakcina ili može u isto vreme? Pa po najnovijem stručnom metodološkom uputstvu može istovremeno, samo ne bi trebalo da se daje u isti miši, znači jedna u jedno rame, druga u drugo. Ne mora da se pravi neki veći vremenski? Ne mora da se pravi neki veći vremenski razmak. Obzirom da su to opet vakcine koje nisu od živog virusa, znači mogu da se kombinuju, tako da to svaka, bilo koja od vakcina za COVID može da se kombinuje sa ovim vakcinama.
Da podsjetimo, pored vakcinacije, opšte preventivne mere koje pomažu u sprečavanju širenja virusa gripa kao i drugih respiratornih infekcija su pokrivanje nosa i usta maramicom tokom kašljanja i kijanja, nakon čega se maramica odlaže u kantu. Ne dodirivati rukama oči, nos i usta, jer se virus na taj način najlakše i najčešće prenosi. Pranje ruku vodom i sapunom, posebno nakon kašljanja i kijanja. Ukoliko voda nije dostupna, za dezinfekciju ruku se može upotrijebiti sredstvo na bazi alkohola. Provetravanje prostorija i izbjegavanje boravka u zatvorenim prostorima gdje se nalazi veliki broj ljudi. Držanje odstojanja od najmanje 1 metar od drugih osoba.